Nakon jučerašnjeg razgovora predsjednika Srbije Aleksandra Vučića sa ambasadorom Narodne republike Kine Li Manchangom, u saopštenju izdatim tim povodom se između ostalog kaže: razgovorima o infrastrukturnim projektima posebno će biti zadovoljni građani Arilja, Ivanjice, Sjenice, Novog Pazara i drugih mesta zbog toga što ćemo da razgovaramo o nastavku saradnje i izgradnje autoputa prema Boljarima, prema granici sa Crnom Gorom, ali i o mnogim drugim projektima, stoji u saopštenju Kancelarije predsjednika Srbije. Ovo je još jedna potvrda da se intenzivno radi na dogovoru o modalitetima investiranja i izgradnje deonice Koridora 11 od Požege do Boljara, koji će centralnoj i jugozapadnoj Srbiji obezbediti brži ekonomski razvoj. Podsjetimo, krajem novembra prošle godine na samitu Kine i 16 zemalja centralne i istočne Evrope, vlada Srbije je sa kineskom kompanijom China Communication Construction Company Ltd. Potpisala ugovor za projektovanje i izvođenje radova na izgradnji autoputa E763 od Preljine do Požege u dužini od 30,9 km. Tom prilikom sa istom kompanijom je potpisan i memorandum o razumevanju i saradnji za deonicu trase od Požege do Boljara. Ova kineska kompanija već izvodi radove na autoputu kroz Crnu Goru. Juče je završen radni javni uvid povodom izrade prostornog plana područja posebne namene infrastrukturnog koridora Beograd-Južni Jadran, deonica Požega-Boljare, autoput E763. Bio je organizovan u Požegi, Arilju, Ivanjici i Sjenici, a svrha je bilo upoznavanje javnosti sa opštim ciljevima izrade plana, mogućim rješenjima za razvoj prostorne celine i očekivanim efektima planiranja. U proteklih 15 dana, koliko je trajao rani javni uvid, svi organi, organizacije i javna preduzeća koji su ovlašćeni da utvrđuju uslove za zaštitu i uređenje prostora i izgradnju objekata mogli su dati svoje mišljenje u pogledu uslova i neophodnog obima i stepena procene uticaja na životnu sredinu. Primedbe, predloge i sugestije u pisanoj formi mogla su dostaviti i sva zainteresovana fizička lica. Nakon ranog javnog uvida sledi nacrt prostornog plana područja posebne namene infrastrukturnog koridora za deonicu Požega-Boljare, koji će sa većim stepenom detaljnosti približiti preciznu trasu ove za građane Ivanjice izuzetno važne saobraćajnice.